Naše nove ljetne priče gledajte i danas. Evo što je ekipa magazina Nova In pripremila u nastavku. Alma i Meho Zahirović, brati i sestre iz Bijelog Buče kod Travnika, svoj kraj roditelje učinili su ponosnim. Poslije završene medicinske škole, oboje su upisali medicinski fakultet u Sarajevu i diplomirali isti dan, u sat razlike. Ljekarski poziv zavoljeli su još kao djeca. Alma se ugledala na 2 godine starijeg brata Mehu, a on je prvi put rekao da će biti doktor i pomagati ljudima kada mu je bilo tek 10 godina. Omladinski film festival je iza nas. Osim odličnih filmova i dobre zabave, našlo se vremena i za humanitarni rad. Zajedno sa svojim generalnim pokroviteljem Telemahom i Košarkaškim savezom organizovali su aukciju. O čemu je riječ, provjerila je naša novinarska ekipa. Najnovije zabavne vijesti iz zemlje i regije gledamo u rubrici Ko šta gdje. Ostanite uz nas, evo što gledate nakon reklama u Novoin. Odbrojavamo do početka 29. Sarajevo Film Festivala, koji ove godine počinje 11. a završava se 18. augusta. S nestrpljenjem se čekaju brojne zvijezde koje će tradicionalno i ove godine prošetati crvenim tepihom i uživati u festivalskoj atmosferi. O ovogodišnjem izdanju najvećeg filmskog festivala u ovom dijelu Evrope razgovarali smo sa Jovanom Marjanovićem, direktorom Sarajevo Film Festivala. On je glumac koji nas uvijek zabavi, pogotovo na društvenim mrežama kada priča viceve. O svojim pozorišnim TV i filmskim ulogama, ali i sinu Relji, Andrija Milošević, razgovarao je sa našom Selmom. Kada dođe ljetna sezona, publika se najviše raduje ljetnim koncertima i dobroj muzici. Još ako su u pitanju stari hitovi, publika broji desetine hiljada, a energija je fantastična. Muzičar Kiki Lesendrić ovo će ljeto obradovati svoje obožavaoce velikim brojem nastupa. Osim o nastupima, Kiki nam je govorio i o svojim saradnjama sa grčkim zvijezdama. U nastavku Žarko nam priprema jednu ukusnu poslasticu, a sve to nakon reklama. Sa vama smo i nakon marketinga. Žarko nam danas priprema slatki doručak sa bananom. Uživajte! Naš magazin pratite i sutra od 17:30. U nastavku slijedi Dnevnik Nove. Prijatno!